sa krajnjeg zapada planete, najbrži letački cirkus seli se na daleki istok. Grad samuraja će i ove godine početkom juna, tačnije 3. i 4. biti domaćin jedne smotre u kalendaru Red Bull Air Race-a, ovoga puta 3. po redu. Ulog je veliki, očekivanja su velika, a uzavrela atmosfera mogla se osjetiti u takmičarskim redovima i sedmicama prije, jer su svi shvatili da je sezona još uvijek na otvaranju. I ove godine očekuje se veliki broj posjetilaca, naročito jer će kao pobjednik iz prethodne trke na dalekom zapadu, još ih idem u roja, trebati gromoglasnu podršku domaće publike. To je i najmanje što može očekivati, jer im je prošle godine poklonio svoj najveći uspjeh do tada, preletivši stazu za 1 minutu 04,992 sekunde, i to bez greške. I ove godine će staza imati sličnu postavku, a pravilo leta jednog kruga u oba smjera ostaće nepromijenjeno. Doduše, ove godine njegova pobjeda i ne bi bila iznenađenje kao i prošle. Sa sobom nosi zalihu od 15 bodova, što mu je dovoljno za trenutno 3. mjesto na tabeli. Pažnju treba posvetiti Martinu Šonki i Matijasu Doldereru, koji su u punom naletu, a drže pozicije ispred domaćina, mada je i prošlogodišnji favorit Španac Juan Velarde u potpunosti spreman i ove godine nositi isto vreme i sa 4. mjesta vrebati na uspjeh i nove bodove u ukupnom poretku. Sve je još uvijek u povoju, sezona je tek otvorena, a vremena za pripreme bilo je više nego dovoljno jer je protekla utrka održana prije više od mjesec dana. Doživljaji su se sabrali, analizirali letovi i pripremila se strategija za novi nastup. Za razliku od prošle godine, takmičari su se već navikli na novi sistem takmičenja i svu svoju energiju su usmjerili prema štelovanju letačkih sprava na svojim dvokrilcima i treningu koncentracije kako bi zablistali u punom sjaju i dokazali se pred oko 100.000 gledalaca koliko se očekuje na najdužoj umjetnoj plaži u Japanu, nazvanoj Makahuri, i to u gradu Čiba.